Jučerašnji nastup Milorada Dodika bio je prepun mržnja laže i pokazuje njegovu svoju isprepadanost i nemoć pri samoj najavi da bi mu se mogla izmaći proklete fotelje i pozicije u Sarajevu, poručuje predsjednik PDP-a Branislav Borenović. Dodao je Borenović kako Dodika samo interesuje da svojim šapama prigabi moć i kontrolu nad budžetima, pravosuđem službama i ljudskim sudbinama i zato je svu nervozu pokazao izmišljenim napadima na opozicione lidere. Je li to isti dodik i isti SNSD kojeg su sada poslanici SDA izabrali u Dom naroda BiH i koji su izabrali njima mrske Izetbegoviće i Zvizdiće da vode parlamentarne domove? Njegova pogubna i šizofrena politika u posljednjoj deceniji je otjerala 300.000 građana Srpske u inostranstvo, skoro i da nema novih radnih mjesta. Zaduženje je dostiglo istorijski maksimum. Nerišena ubistva, korupcija, sveprisutan javni kriminal i nepotizam postaju svakodnevica, demografski zemlja se prazni. Sa druge strane šef kluba SNSD u predstavničkom domu parlamenta BiH Staša Košarac istakao je da ljudi u svojoj nemoći pokušavaju drugima reći ono što u stvari misle o sebi te da je takav slučaj i sa predsjednikom PDP-a. Da Borenović zna šta znači riječ istina i floskula muškarac, onda bi muški prihvatio poraz na izborima, a ne kao narikača kukao nad svojim hronično politički izgubljenim bitkama. Razumijemo mi, njegovu frustriranost nije lako ubiti izbore od svog naroda, istovremeno hodati po Sarajevu i moliti za glas da se sačuvaju i onako ukradene pozicije. On nikako da shvati da ih nisu ukrali Miloradu Dodiku, već narodu Republike Srpske. Osvrćući se na izjavu Borenovića u vezi sa odlaskom mladih iz Srpske, Košarac je rekao da zna da bi Borenović volio da svi odu iz Srpske, pa bi onda on u miru dobijao bakirove glasove i konačno pobjedio na nekim izborima. A na tvrdnje vlasti u Republici Srpskoj da je Savjet ministara bez saglasnosti vlade Srpske usvojio akcioni plan, ministar bezbjednosti BiH u tehničkom mandatu Dragan Mektić rekao je kako je to notorna laž SNSD-a i Milorada Dodika, te da su usvojene samo one mjere koje su saglašane sa entitetima i kantoni kolumnima. Podsjećamo da je Dodik sinoć gostujući emisiji pečat na RTRS-u govoreći o najavi SDS-a i PDP-a da će pokušati formirati vlast na nivou BiH, rekao da oni nemaju odgovornost prema narodu i da njihovo djelovanje u Sarajevu u posljednjih pet godina predstavlja spiralu izdaje nacionalnih interesa Srpske i omalovažavanja Srpskog naroda. Dodik je poručio da će SNSD blokirati sve procese na nivou BiH ukoliko SDS i PDP formiraju vlast mimo izborne volje građana Republike Srpske.